Zbog pandemije COVID-19 najbolji BH kickbokser Ahmed Krnić, član Zeničkog Isaka, mora je odgoditi većinu od planiranih nastupa. Početkom godine krenuo je sa pripremama, a onda je tokom marta sport otišao u karantin i sva takmičenja su otkazana. Izostali su turniri u Sarajevu, Švicarskoj, Srbiji, kao i Evropsko prvenstvo u Antaliji koje je bilo planirano za kraj godine. Ahmed Krnić, osvajač profi titule Evropskog prvaka u kickboksu u VAKO asocijaciji, prvi meč u ovoj godini održat će 18. novembra u Sremskoj Mitrovici. Za protivnika ima crnogorskog reprezentativca Miroslava Vujovića. Meni je to neki od prvi nastupa u teškoj kategoriji, znači primio sam kategoriju, do sad sam nastupao do 91 kg. Ovo je nova kategorija, znači super teška. Malo sam jedan kilaž podigao, znači negdje sam na 110-112 kg. Kao što vidite, znači u klubu je radna atmosfera, spremamo se punom parom. Ovo je neki od posljednjih sparinga, vjerovatno večeras, znači finalizuju se pripreme za taj nastup. Očekujemo dobar nastup, znači dobra organizacija, dobar meč i nadamo se pobjedi. U februar naredne godine Ahmed Krnić planira još jedan profi meč u Istanbul. Ako dozvoli epidemiološke prilike, u narednoj godini bi se trebalo držati Evropsko i svjetsko prvenstvo u kickboksu, zatim svjetske borilačke igre. Ahmed se također nada da će u narednoj 2021. godini održati jedan profi meč u Zeničkoj areni. Za Sport Info, Mirsad Pripoljac.